Prvi minut utakmice, Polimlje, FAP. Evo i prve prilike za goste, bio je to udarac u okvir gola, ali nedovoljno jak. Kovačević lepo petom za Ivanovića. Ivanović ima iskustvo igranja i u Srpskoj ligi prethodne 2 sezone. Ovo je moglo da bude jako opasno za gol domaćih. Za sada Pribojci opasniji u ovih uvodnih nekoliko minuta. U Užicu od slobode, što se je očekivalo. Bilo je 2-0, moglo je da bude mnogo ubedljivije. Evo možda šanse za FAP i to jako dobre prilike. Brani Bjelak, velika prilika za Adisa Mehonića. Tasić. Kovačević, novi centašut, nova šansa. Lopta i dalje u terenu. I dalje u terenu, dobar dribling. Mehović. Sada i on preterao pa napravio faul u napadu. Dobar centašut. I ovo je bila dobra šansa za Edina Bjelaka, ako se ne varam. U toku je 20. minut prvog poluvremena. Evo prvog pokušaja Polimlja tek u 20. minutu utakmice. Tasić, evo šanse, ostavljena lopta, stativa, šutirao je, ako se ne varam, Muratović, onda neprecizno i daleko od gola Slatina, ali zaista sada je FAP bio najbliži vodstvu. Kovačević, evo dobre lopte za Vulevića, velika šansa za FAP. Vulević, 0-1, sjajan gol Luke Vulevića, Pribojci vode u Prijepolju. Treba reći i sjajno proigravanje Đorđa Kovačevića, onako iz prve bez gledanja prebacio loptu koja je preletela tamo Edina Bjelaka koji je zaspao, Vulević je to iskoristio, šutirao iz prve i postigao zaista lep gol. Ali dobro je za utakmicu što nije, naravno, dobro je za ovaj prenos, dobro je da jedni i drugi budu kompletni. Ovo je bilo nezgodno za Tomića, mislim da je tamo intervenisao Hasanagić u želji naravno da izbije loptu, on umalo nije savladao Tomića koji je loptu skrenuo u korner. 4. udarac sa ugla za Polimlje. Mehović, dobro je mislio, ali dobro postavljeni Martinović. Evo duge lopte za Rovčanina, koji je vratio nazad, sada Pjanović. Može li Polimlje nešto više iz ovog napada? Dobra lopta, šansa, brani Tomić i dalje šansa, 1-1. Račić. Pedeset minut utakmice u Prijepolju, 1-1. Šutirao je Rovčanin, Tomić kratko odbio loptu, na odbijenu loptu reagovao je Račić, nije mu bilo puno teško. I evo izjednačenja. Vrlo brzo biće izvršena izmena, ali da vidimo sada Luku Vulevića, velika šansa za FAP. Vulević ipak ga je sustigao Bjelak i sprečio da uputi udarac ka golu. 18-19 minuta igre u nastavku. Tasić i dalje šansa i još jednom Bjelak. Evo aplauza i za golmana Polimlja koji u prvom poluvremenu imao dosta posla. Šutirao je iz ovog prekida u njegov ugao Tasić. Odbio je kratko Bjelaka, potom je naleteo tamo, ako se ne varam, Nikačević. Međutim, i to je odbranio Bjelak, bit će korner, mada će ispucati ovo golman domaćih. Niko ne ide na skok. Račić, evo sada šanse, Rovčanin i nema gola! Neverovatno šta je promašio sada
Ahmed Rovčanin. Ovo je za one rubrike verovali ili ne. Ovo je ofsajd i to ne duboki, nego preduboki. Možda nekih 7-8 metara u ofsajdu Rovčanin. Ne znam zašto se sada on ljuti na pomoćnog sudiju. Dobija žuti karton. I dobija crveni karton Rovčanin. Ovoga puta zbog prigovora sudiji nema ga puno u utakmici. Evo Vulevića, šansa za Pribojce. Vulević, na drugoj strani je tamo Kovačević, ipak odličan start Uroša Brajevića. Ide duga lopta za Bjelaka. Opet traže igrači i navijači Polimlja jedan esterac. Da li je lopta pogodila u ruku Slatinu? Zaista iz ovog ugla i sa ove daljine se nije moglo videti. Bajramović. Evo sada možda šansa za Stankovića. Izašao je Bjelak. Stanković. Centaršut, ali samo do Simendića. Kovačević. Prilika za centaršut. Evo prilike za Tasića. Šansa za FAP. Brani Bjelak. Nije ovo najbolje zahvatio Tasić. Na pravom mestu bio je Bjelak. Uskoro će u igru ući i Simendić, ali da vidimo ovaj prekid. Pjanović ide ovo ka golu. Tomić hvata. Je to više šut nego centar šut. Sada gubi loptu Tasić. Pjanović nije pogodio gol. Želeo je da lobuje istrčalog Tasića. Na ovoj utakmici jedan od zapaženijih u domaćem timu, bez obzira što je onaj prvi gol pao preko njegove strane, Edin Bjelak. Kakva greška Bjelaka! Stativa! Kakve bizarne situacije danas gledamo ovde u Prijepolju, zaista moram da se nasmejem. Neverovatne scene zaista. Ovo da je bio gol, pa ovo bi se vrtelo na raznim TV špicama, naravno uz dozvolu televizije 5. Bilo je svega i svačega u ovom drugom poluvremenu, na kraju 1-1, 40. minut Vulević 0-1, 53. Račić je izjednačio na 1-1. U svakom slučaju, podela bodova ovde u Prijepolju u okviru petokola zone Zapadno-Moravske. Polimlje FAP 1-1, Polimlje je došao do 6. a FAP do 1. boda u ovoj sezoni.